Ja kao generalni direktor mogu kazati da smo, je li to treći puta, pa treća sreća do ovog ugovora najlakše do sad došli. Do sad smo imali jako puno problema oko samog sadržaja ugovora, nažalost. Ja se nadam da uistinu do idućeg ugovaranja da će se naći neko sistemsko rješenje kako bi uistinu svi građani u Bosni i Hercegovini imali pristup plaćanju RTV takse. Ovo je samo nastavak dobre saradnje, produžetak ugovora i obezbeđenja priliva RTV takse koji u zadnjih nekoliko godina održava BHRT u životu, naravno zajedno sa Federalnom radiotelevizijom. Važno je naglasiti da bez potpisa ovog ugovora i bez ovog priliva sredstava ne bi bilo moguće nikakvo funkcioniranje BHRT-a. Ja ovim putem pozivam Elektroprivredu Herceg Bosne da se konačno prekine diskriminacija građana koji dobivaju struju preko te kompanije i da potpišemo jednak ugovor za naplatu RTV takse.